Novi reality uveliko je u pripremi, a nosit će naziv Elita. Zadruga 7 Elita. Biće, kažu neki, nešto neviđeno na ovim prostorima, totalno nešto novo, inovativnije, spektakularnije. A mi ćemo čekati do septembra mjeseca da saznamo šta je to veliki šef pripremio. A ono što se spekuliše je sljedeće. A to je, Željko Mitrović je zajedno sa svojim timom narednih 8 nedelja raditi castinge. Pripremaju se velika iznenađenja, a u opticaju će biti samo zvučna imena. Diskvalifikovani takmičari neće imati pravo da učestvuju u ovoj sezoni, jer produkcija želi da maksimalno sankcioniše nemile situacije, bahato i nasilničko ponašanje, jer je nulta tolerancija na sve društvene anomalije, pričao izvor za Blic, pa nastavlja. Već u prvim satima nakon što su Mitrovići objavili početak nove sezone, počeli su da im se javljaju stari učesnici. Na razni način su pokušavali da ih mole i sugerišu da ponovo uđu u zadrugu. Pometnja je već nastala, govori izvor. A Željko Mitrović na Twitteru je objavio. Pripreme za novi After Real projekat koji će naslijediti zadrugu i koji je po svojoj strukturi više igran nego reality program zbog emitovanja sa zakašnjenjem od 240 sekundi, kako bi tolerancija na društvene anomalije bila nulta, od sutra počinje casting za buduće igrače, prokomentarisao Željko Mitrović na Twitteru. Šta će to se da se izdešava? Šta će to se biti? Ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da ispratimo, a da li je ovo crna lista i da li su car Zvezdan i Miljana Marija, svi oni koji su diskvalifikovani na toj crnoj listi, to ćemo saznati kada zadruga 7 Elita izvanično počne.